Dobar dan! Danas započinjemo bavljenjem sa jednim od najpopularnijih medija kojim danas komuniciramo, fotografijom i filmom. A danas ćemo upoznati ono što nam je bitno kada razmišljamo kao fotograf. Fotografijom se koristimo svakodnevno. Njome bilježimo različite događaje, svoje dojmove različitih mjesta i osoba. Koristimo ju kako bi zabilježili posebne trenutke ili kako bi drugima ispričali nešto o sebi i onome što smo doživjeli. Kako bi što bolje izrazili svoje mišljenje i doživljaj, prije nego fotografiju snimimo, tražilicom, odnosno objektivom, odabiremo ono što ćemo snimiti. Ono što izdvajamo iz okoline nazivamo kadar. Različitim udaljenostima od objekta snimanja mijenjamo planove. Odabiremo ih ovisno o tome što svojom fotografijom želimo reći ili prikazati. Postoji više planova, no najčešće koristimo sljedeće. Total, srednji plan, američki plan, bliski plan, krupni plan i detalj. Total koristimo kako bi prikazali ambijent ili radnju u cjelini. Srednji i američki plan služe za pričanje priče. Njima se prikazuje čitava figura ili figura iznad koljena, te se prikazuje prostor u kojem se radnja odvija. Bliskim i krupnim planom približavamo se predmetu snimanja. Kada snimamo ljude, bliskim planom prikazujemo osobu do struka. U krupnom planu predmet potpuno ispunjava kadar. Kada krupnim planom prikazujemo lice, njime naglašavamo nečiju važnost i prikazujemo njegove emocije. Detalj se snima iz velike blizine. Njime ističemo dio na predmetu snimanja. Na doživlje utječe i kut snimanja, odnosno odakle promatramo prizor. Kada se kamera nalazi u visini pogleda, to nazivamo razina očiju. Ukoliko prizor promatramo odozgora, to se naziva gornji rakurs. Tako snimani objekti doimaju se manji, slabiji i nemoćniji. Gornjim rakursom često se prikazuje okoliš u kojem se objekt snimanja nalazi. Ukoliko se kamera nalazi sasvim visoko, gotovo okomito, gornji rakurs nazivamo i ptičja perspektiva. Ukoliko prizor promatramo odozdo, to se naziva donji rakurs. Predmet sniman iz donjeg rakursa izgleda veći nego što je u stvarnosti. On stvara doživljaj superiornosti osobe koju snimamo i često se koristi za prikaz tiranina, nasilnika, no isto tako sniman lik na taj način može izgledati osamljeno, jer iznad njega vidimo samo nebo ili strop. Ukoliko se kamera nalazi pod jakim donjim kutom, donji rakurs nazivamo i žablja perspektiva. Razmisli o svemu što si naučio i to upotrebi u svom radu. Odaberi jedan od dva ponuđena zadatka, te napravi fotoalbum na jednu od sljedećih tema. Moja obitelj. Razmisli, tko sve čini tvoju obitelj? Što je karakteristično za svakog člana? Kako to možeš ispričati fotografijom? Te kako izgleda svakodnevica u tvojoj obitelji? Ili, najdraže mjesto u mom domu. Razmisli, koje je to mjesto? Šta se na njemu nalazi, što je za njega karakteristično, što na tom mjestu voliš raditi. Kod snimanja fotografija trebaš koristiti najmanje 3 različita plana i 2 različita kuta snimanja. Upotrebi ih tako da njima što jasnije izraziš svoju ideju. Kad završiš, promotri svoj rad i razmisli. Jesi li u radu upotrebio, upotrebila 3 ili više planova?
Jesi li u radu upotrebila dva ili više različita kutova snimanja? Jesi li planove i kutove snimanja odabrala tako da njima naglasiš svoju ideju? Nadam se da ćeš uživati u ovom zadatku. Ako želiš naučiti više o fotografiji, pogledaj emisiju koju možeš naći na ovoj poveznici. Hvala na pažnji.